Pretposljednji iftar svakog Ramazana na području muftista Goreždanskog tradicionalno se organizuje u Foči. Umjesto u Alađa džami kao i do sada, zbog radova na njenoj obnovi, iftar je ovaj put organizovan u nedavno obnovljenoj Carevoj džami. Nakon iftara predstavljeno idejno rješenje obnove džamije i medrese Mehmeda Paše Kukavice. Ovo je, ako se dobro sjećam, naš 10. iftar koji zovemo iftar na Alađi. Naša Alađa je bila zarasla u korov, njeni ostaci su bili pokriveni zemljom, tako da smo prije 10 godina počeli organizirati iftare na Alađa džamiji i prije nego što sam bio muftija prisustvovao sam svakome od njih iz neke svoje ljudske potrebe. S obzirom da su radovi na Alađi u fazi u kojoj to ne možemo fizički organizirati, sada se polako navikavamo na kompleks Mehmed Paše Kukavice. Predstavljanje ovog idejnog rješenja obnove džamije i medrese Mehmed Paše Kukavice je naš zvanični ulazak u taj proces, kaže muftija Pitić, te dodaje kako bi obnova kompleksa Mehmed Paše Kukavice trebala početi odmah nakon završetka radova na Alađa džamiji, koja bi trebala biti otvorena iduće godine. Iftaru u Foči prisustvovali su i predstavnici Turskog i Bosanskog sindikata koji imaju odličnu saradnju. Mithat Sevin, zamjenik generalnog direktora sindikata državnih službenika Republike Turske, neki je uzbuđenje i zadovoljstvo što je prisustvovao ovom iftaru. Nas dvojica smo došli iz Turske, ali isto kao da je došla cijela Turska. Uz vas smo uvijek, to trebate znati, dodaje gospodin Sevin. To što smo večeras u Foči pokazatelj je da ne zaboravljamo Bošnjake, bez obzira gdje se oni nalaze, jer Bošnjaci nisu samo u Sarajevu, Zenici i Mostaru. Ovdje je jako bitno da oni postoje i ovaj iftar je prilika da Bošnjaci Bosne i Hercegovine, ali i braća Turci, naši sindikati nisu zaboravili Bošnjake i da će uvijek imati našu pomoć. Rekao nam je Selvedin Šatorović, predsjednik Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine. Pretposljednja noć Ramazana završena je teravih namazom, posljednjim ovog Ramazana 2018. godine. Ovo je gospodin Gazija, a ja sam Ramazana. Ramazana. Zadnja noć. Tradicija. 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 Kad kaže se Foča, je spreman. Bilo ide. Kad kaže se Foča, to znači tradicija. Što se tiče našeg muftijstva ovdje, Goreždanskog muftijstva, to je najsnažnija tradicija, najjača, najduža, najstabilnija. I mi smo zato ovaj iftar koji organiziramo već 10. godinu za redom, iftar na Alađi, kako smo ga počeli zvati, organizirali da bismo se držali tradiciju, da bismo čuvali tradiciju i to je zadnja taravija u mjesecu Ramazanu. Naravno, ovaj naš iftar je otvoren za svakoga, mi ne zovemo nikoga sa nekim pozivnicama, ali nam je najvažnije, najljepše i najdraže kad nam dođu naši počaci, kad nam se oni pridruže na ovakvom iftaru. Cilj toga našeg okupljanja je bio da se polako navikavamo na Alađu opet. A onda kad je ona došla već sa svojom izgradnjom u neku fazu koju više nije fizički bilo moguće da imamo taj iftar na Alađi, to smo izmjestili na kompleks Mehmed Paše Kukavice i ovdje kod Careve džamije, neposredno u blizini tog kompleksa. I sada se navikavamo na taj kompleks. Dakle, mi, Bošnjaci, navikavamo na kompleks Mehmed Paše Kukavice koji nam valja ponovo izgraditi. Za one koji možda ne znaju, Mehmed Paša Kukavica je bio posljednji veliki Bošnjak Vakif u vrijeme Osmanske carevine. On je odavde iz Foče, porijeklom bio je bosanski namjesnik, izgradio je
puno, puno objekata, puno vakufa, naša Prijeka čaršija, njegova džamija, medresa, han, svi vakufi ovdje u Prijeku čaršiju, hoći su njegovi vakufi, pa njegov veliki vakuf u Livnu. Sebilj baš čaršijski je također Mehmed Paša Kukavića, to je prvi Sebilj uopće koji je izgrađen. Imao svoje vakufe u Goraždu, sagradio je desetak mostova i imam potrebu sada da se polako navikavamo na taj kompleks Mehmed Paše Kukavića koji ćemo, ako mogu, večeras prezentirati u našem druženju kao idejni projekat za njegovu ponovnu izgradnju. U toj medresi Mehmed Paše Kukavice školovao se naš Husein Efendija Džozo, veliki naš hafiz Abdullah Dimlija i mnogi drugi veliki alimi koji su kasnije nastavili svoje školovanje diljem muslimanskog svijeta. To je to. To je to. To je foča, to je tradicija. Večeras koju imamo goste iz Turske. Večeras imamo naše drage goste iz Encije, prije svega, pa onda i naše goste iz Turske koji su i sponzori našeg večerašnjeg iftara. Drago nam je naravno da su nam došli, ovo je i njihovo nasljeđe na izvjestan način, iako mi znamo da je osmanska civilizacija civilizacija Balkana, ona nije civilizacija Anadolije, Osmanlije su bili veliki po velikom na Balkanu, a ne u Anadoliji. I Galkan je zapravo iznjedrio tu veliku osmansku civilizaciju. Drago nam je da su tu s nama, da su došli i naš Ibrahim Hođa koji je također naš musafir tokom ovoga mjeseca Ramazana kao imam kojega je Dijanet poslao u našem muftijstvu. Biće to još jedna lijepa noć, hvala dragom Bogu u našoj i vašoj foči. Da mi imamo izvanrednu bratsku saradnju sa prijateljima iz Turske koji su više puta pokazali svoju prisnost prema Bosni i Hercegovini i pokazatelj da se večeras nalazimo u Foči je pokazatelj da ne zaboravljamo Bošnjake bez obzira gdje se oni nalaze, jer Bošnjaci nisu samo u Sarajevu, u Zenci, u Mostaru. Ovdje je jako bitno da postoje u Foči Bošnjaci i ovaj iftar je prilika da pokažemo da Bošnjaci Bosne i Hercegovine, ali braća Turci, naši sindikati obrazovanja nisu zaboravili Bošnjaki, da će uvijek biti, dakle, imati našu pomoć, našu podršku i da ćemo uvijek stajati iza svih njihovih projekata koji budu radili na ovim područjima. Ja sam Mithat Sevin. Türkiye'de Memursen Konfederasyonu'na bağlı Eğitimciler Birliği Sendikası'nın genel başkan yardımcısı olarak görev yapıyorum. Ja sam inače zamjenik generalnog direktora sindikata obrazovanja Republike Turske koje je pri sindikatu državnih službenika. Bosna Hersek'teki eğitim sendikamızın davetlisi olarak şu anda biz buradayız. Došli smo na poziv sindikata obrazovanja Bosne i Hercegovine, predsjednika sindikata. Foça'daki bu kardeşlerimizle bir arada olmak ve en azından Ramazan'da bir gün de olsa bunlarla birlikte iftarımızı paylaşmak için drago nam je, čast nam je, iz veliko zadovoljstvo što smo danas ovdje u Foči zajedno sa građanima Foče da podijelimo radosti Ramazana i iftarimo zajedno sa njima. Her ne kadar burada iki kişi de gözüksek, Türkiye'deki tüm kardeşlerimizin gönülleriyle beraber hepimiz buradayız. Mi danas smo došli dvojica koji predstavljamo sindikat, a vjerujte da je čitava Turska uz ovaj narod ovdje i da će vas uvijek podržavati. Foça'da bizi misafir ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Özellikle Selvedin Başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. Želim se svima zahvaliti na gostoprijestvu, posebno predsjedniku samostalnog sindikata obrazovanja Bosne i Hercegovine, gospodinu Selvedinu Šatoroviću. Böyle bir hayra vesile olduğu için Selvedin Başkanımıza özellikle teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Zaista, evo, kažem još jednom, ponavljam, zahvaljujući njegovoj inicijativi smo došli da ovaj projekat dovedemo do završnice i još jednom mu se posebno želim zahvaliti. Biz her şeyden önce kardeşiz. Prije svega mi smo braća, to trebate svi da znate. Bu birlikteliğimizde bundan sonra artarak devam edecek inşallah. I ovo zajedništvo među nama trebamo samo da produbljujemo, da ga pojačavamo. Ben teşekkür ediyorum. Još jednom hvala. Hvala vama i osjećajte se prijatno gozmenice. Ve burada kendi evinizdeki gibi hissetmenizi rica ediyorum. Allah razı olsun. Şimdiden de tüm Bosna Hersek'teki kardeşlerimizin bir sonraki gün idrak edeceği
Ramazan bayramına tebrik ediyoruz. Sada evo kao što znate dva dana je do Ramazanskog bajrama. Svim Bosancima i Hercegovcima islamske vjeroispovesti želim čestitati Ramazanski bajram. İnşallah daha güzel bir günlerde de birlikte olmayı yine yüce Allah'tan niyaz ediyoruz. Vjerujem, nadam se i da će doći bolji dan za bosansku za narod Bosne i Hercegovine. Sindikata obrazovanja Republike Turske koja pripada
Konfederasyon Devleti Sindikatı Devleti Sözcülüğü. Bosna Hersek'teki Eğitimciler Sendikası bizim beraber çalıştığımız, beraber hareket ettiğimiz bir sendikamız. Selahattin Bey, Konya'da böyle bir iftar verebilir miyiz diye davetin üzerine biz de genel başkanımızın talimatıyla arkadaşlarla beraber sizlerle bir iftar yapmak için buraya geldik. Mi smo na poziv gospodina Selvedina Šatorovića, predsjednika samostalnog sindikata obrazovanja Bosne i Hercegovine, došli ovdje da zajedno sa ljudima, građanima grada Ponče, održimo jedan iftar, da se malo družimo. Ben özellikle bu hayırlı hizmete vesile olmasından dolayı Selvedin Bey'e huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Želim se zahvaliti svima vama koji su učestvovali u organizaciji, posebno gospodinu Selvedinu. Sizlerle birlikte olmaktan dolayı son derece mutluyum. Čast i zadovoljstvo i sreća mi je što sam večeras ovdje zajedno sa vama. Esasında çok geç kaldığımız bir ziyaret. Međutim, ovo je kasna posjeta. İnşallah bundan sonra daha sık birlikte olmak, sizlerle birlikte daha fazla zaman geçirmekte isteriz, arzu ederiz. Ali mi želimo da tu pogrešku u narednom periodu ispravimo i da budemo što češće sa vama i da se što češće družimo u regularnim prilikama. Sendika olarak Türkiye'de Memusen Konfederasyonu olarak 1 milyonu aşan bir üyemiz var. Naš sindikat broji otprilike nekih milion članova. Eğitimciler Birliği Sendikası olarak 450 bin üyemiz var. Sindikat obrazovanja broji otprilike nekih 400.000 članova. Bizler sendikaya sadece saat maaş artışlarıyla ilgili bir yapı olarak düşünmüyoruz. Naravno, mi smo tu da se borimo za radnička prava u pravom smislu. Hayra hizmet etmek, şerre fren olmak, her şeyden önce bizlerin bir görevi. A naravno, upravo sada bir cilj da se borimo za pravdu našeg naroda. Dünyanın neresinde olursa olsun, mazlum varsa, mağdur varsa, bizler orada olmak zorundayız. Gdje god ima nepravde na bilo u kojem dijelu svijeta, mi smo tu da pomognemo da se ta nepravda ispravi. Filistin'de, tako u Filistini, Palestini, Mısır'da, u Egiptu, Suriye'de, u Siriji, Afganistan'da, Afganistan, Bangladeş'te, Bangladeş'te, Arakan'da, Bosna'da, Bosni. Nerede bir mağdur, nerede bir mazlum varsa onların yanında olmak bizlerin her şeyden önce hem insani hem de İslami görevimiz. Znači, gdje god ima nepravde na svijetu, mi smo tu da tu nepravde ispravimo. Yıllar önce Birinci Dünya Savaşı'nda imamemiz, tesbihimizin ipi koptu. Nakon prvog svjetskog rata, naša vjera je... Tesbihimizin ipi koptu. Odkačilo se jedna druga sa našim tesbihima. Dolayısıyla Müslümanlar olarak bizler bir araya gelemiyoruz. İstop razıma mi nažalost Müslümanı ne možemo nikako da se ujedinimo. Yeniden dünya Müslümanlarının birliğini sağlamak zorundayız. Moramo da se potrudimo da muslimanski umet se ujedini. İnnemel mu'minuna yahvatun. İnananlar kardeştir, Müslümanlar kardeştir. Uvjeri, svi su Müslümanı braća, vi to dobro znate. O zaman inanlar olarak biz kardeşsek, herkes birbiriyle ilgilenmek zorunda. A obzirom da smo braća, znači da moramo jednostavno jedno drugo da pomaže. Yine bir ayet-i kerimede وَعَتَسِمُوا بِحَبِّ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّعُوا. Yani hepiniz toptan sımsıkı Allah'ın ipine sarılınız. Hoştu değil, efendim, o pomoçu, o nisan, zuviyor. Allah'ın ipine sarılınız. Vatesimu bir habilla cemi amara teferrak. Tarıştı sözü, işte Allah'a o gücete. Dolayısıyla biz bir de beraber olursak İstol razıga, biz sve de odam trenutca da ne budemo zajedno hiç kimse bize galip gelemez. Ne može, kad budemo zajedno ne može niko pobjediti. Ben bu iftarlarımızın, bu birlikteliklerimizin inşallah çok daha güzel birlikteliklere
I ova će vjerovati yürekten inanıyorum. Ja vjerujem da će i ova izda biti postrek svima nama da se ujedinimo u narednom periodu. Türkiye'den gelen bir kardeşimiz olarak ja sam kao jedan brat iz Republike Turske. Bosna Hercegovine seviyoruz. Čovjek koji izuzetno vodi cijeli Bosnu i Hercegovinu. Sizleri kardeş olarak biliyoruz. Vas doživljamo kao svoju braću. Genel başkanımıza ve genel yönetim kurulu üyelerimizin tamamına sizlere selam getirdim. Dobio sam selame od našeg generalnog predsjednika, direktora sindikata. İnşallah yarın giderken sizlerin de selamlarını oradaki arkadaşlarımızın Türkiye'ye ileteceğiz. Sutra se ako bude vraćam za Republiku Tursku, istekte se vave, ću prenijeti moj predsjednik od vas. Özellikle bir gün sonra inşallah Ramazan bayramını idrak edeceğiz hep birlikte. Svi zajedno ćemo još jedan dan pa nakon toga proslaviti bayram. Bayramın her şeyden önce tüm İslam alemine hayırlar getirmesini želim da svi Müslümanima svijeta ovaj bayram donese puno hajina, barışa, da donese puno mira, kardeşliğe vesile olmasını, bratstva. Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Znači želim da vam se to ako bude ovom narodom bayramu desim. Daha güzel günlerde birlikte olmayı Yüce Rabbim'den tekrar niyaz ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Molim dragog uzvišenog Boga da nam podari svu sreću ovog svijeta i želim vam svima na pažnje. Prije svega iskoristit ću priliku da masu pozdravim naše goste iz Bratske Republike Turske koji su evo, na neki način sebe ovog našeg druženja koji vlastitim primjerom pokazuju svakim danom da Bosanci i Hercegovci im nisu samo deklarativno u srcu, nego to svojim djelima pokazuju. Ovo je samo jedan od malih doprinosa koje svakodnevno čine u zbližavanju naroda Bosne i Hercegovine na ovim prostorima. Također, želim posebno se zahvalim predstavnicima, odnosno mufti Goraždanskom, glavnom imamu, oče, imanima koji su prisutni ovdje. Naravno, želim da se zahvalim i svojim prijateljima iz asocijacije Moštene prijateljstva koji su na neki način i dali određene ideje i određene smjernice i na osnovu njihovog ranijeg djelovanja smo se učili da se uključimo u ovu cijelu priču i ponovit ću ono što sam kazao prije samog programa. Lako je biti musliman u Sarajevu, u Zenici, u Mostaru, u Istanbulu, u Ankari. Ove poruke večeras sa kafe, pauze ili druženja poslije iftara su ono što treba poslati cijelom svijetu i ono što treba biti nadahnuće i ohrabrenje vama da ćete uvijek imati našu potporu i da uvijek u svakom trenutku i na svakom mjestu se možete osloniti na nas, dakle ostale muslimane, kako je to kolega i moj brat iz Turske već jedan put kazao. Ja sam večeras na neki način prepun tih emocija jer i ovi momci divni koji su proučili ove lahije su u jednom lijepom periodu bili moje kolege jer sam ja sam član bio Hora En-Nur u nekom periodu i sve ove brojne lahije smo zajedno učili ne samo diljem Bosne i Hercegovine, nego diljem Evrope i shodno ovim obećanjima koje su izrečeni ovdje, budite sigurni, dakle da to nisu lažna i jednokratna obećanja koja se kažu za večeras. Ovi ljudi su pokazali i dokazali da kada nešto obećaju, a večeras su obećali da nećete biti zaboravljeni, oni će doslovce to i ispuniti. Ja još jedan put se zahvaljujem svima vama koji ste na neki način se izbihuzurili pa došli i prisustvovali ovom našem zajedničkom iftaru i molim dragog Allaha da nas da ukabuli sve dove koje su večeras upućene i da naredni, ako Bog Ramazan, dočekamo u puno boljem i vedrijem raspoloženju. Iskoristit ću priliku, dakle, da vam svima, iako imamo evo još dva dana,
čestitam Bajram Šerif Mubarek Kolsu da prenesete te iskrene želje i čestitke i onima koji večeras nisu mogli biti sa nama i nadamo se da će drugi put svakako biti. Hvala vam još jedan put na svemu. Smirena neka je duša njegovog sina, Fatihovog sina Sultana Bajazida, drugog Velide, čija je ovo džamija u kojoj se mi večeras nalazimo. Neka je smirena duša i našeg Mehmed Paše Sokolovića, najvećega namjesnika, posljednjeg velikog namjesnika bosanskog i posljednjeg velikog, grandioznog vakifa bosanskog. Mehmed Paša Sokolović, Mehmed Paša Kukavica, pardon, je naš očak koji je u Livnu, u Foči, u Sarajevu, u Goraždu, u Konjicu, u 6-7 naših čaršija ostavio velike vakfe. A najznačajniji njegov vakf je bio ovaj kompleks ovdje, koji je imao džamiju, medresu, han, brojne dućane, dakle sve ovo što vidite sada u Prijeku čaršiji, to je bio njegov vakf, i ne samo to. Brojne nive, oranice, šumu i tako dalje i tako bliže. Ja koliko znam, sagradio je 9 mostova. 9 mostova. I ono što stalno ponavljam, evo ovi mi večeras koji su ovdje, jesmo li mi živi ili je Mehmed Paša Kukavica živ? To je jedino pitanje koje vrijedi da sebi postavljamo dok smo na dunjaluku. Dozvolite da se naravno u ime domaćina, u svojstvu domaćina, na neki način ipak večera zahvalim našim prijateljima iz Republike Turske, da zamolim Allaha Dželešanuhu da 24. mjeseca da nakon što je najhajirnije za umet Muhammedov, za našu braću u Turskoj, za 5 miliona Bošnjaka u Turskoj, koji su silom prilika otjerani odavde i sada žive diljem te zemlje. Da taj 24. ako Bog da, kad oni rezultati budu stigli sa izbora, budu ono najljepše. Najljepše jer ne radi se samo o tome hoće li biti izabran ovaj ili izabran onaj, nego se radi o puno dubljih i važnijih stvari. Mom Jasminu Imanoviću, ja ne znam kako čovjek, ovo mi samo može davati, kako, može li kako. U njega dan me čini traje bar 50 sati. Gdje god pogledaš, eno ga jasnije. Zahvalio se naravno i našem predsjedniku skupštine, opštine Foča, gospodinu Izetu Spajiću, mom premijeru, Emiru Volkoviću, predsjednicima Međusa koji su ovdje, Kenan Kavliću, Saran Fendi i Čeni, mojim imanima. I vama svima što ste večeras uveličali ovu ljepotu, ovu najljepšu džamiju na našem ufijstvu. Evo, dozvolite samo u ovih nekoliko minuta. Mi idemo u susret nečemu što se zove Bajram. Bajram je persijska riječ koju je nama donijela također osmanska civilizacija, a koja je opet, samo da znate i ne možete to zaboraviti, civilizacija Balkana. Treći čovjek u hijerarhiji osmanskog carstva je bio Kadi Asker Rumelijski, a Rumelija je Balkan. A četvrti je bio onaj Anadolski. Sultan, pa veliki vezir, pa Kadi Asker Rumelijski, pa onda Kadi Asker Anadolski. Civilizacija koju smo mi izgradili zajedno, kad ova naša braća iz Turske dođe u naš, pa nam počne turkesat, mi im kažemo, halo, mi nismo Turci, mi pijemo kavu, ne pijemo čaj, naš, mi smo Osmanlije. Oni meni kažu kakve to veze ima, kako nema veze. Ima na jemek kad vi jedete ujutro s onom prvi jemek koji jedete, on se zove kava alte, nije čaj alte. Dakle, Osmanlije su nacije ušle da pijemo kavu, a ovi neki voljeni Turci hoće da pijemo čaj. Ne umiju mi čaj pijemo samo kad je čovjek bolestan, kad se prevari i tako dalje i tako bliže. Kultura pijena čaja u Turskoj je nastala negdje 60. godina kad je bila velika nemaština. Zapravo u ovom periodu jednopartijskog sistema, onih njihovih komunista za koje su naši bili male nacije.
smo večeras, evo, sa zadnjom teravijom, ako Boga, se primit ćemo Bajram. Ramazan je bio mjesec koji nas je smirio. Smirio unutar nas sami. Naravno, neću reći, meni je ovo 42. destinacija ovog Ramazana, tako da ne znam koja je, koja je vama, ali mi smo bili mirni na način ono da smo neškarili, nego smo se smirili u sebi. U sebi, a što jeste islam. Islam jeste smiren insan u sebi. I kad je on smiren u sebi, onda oni koji su oko njega, oni osjećaju da je čovjek smiren. Pa onda taj smiraj koji u njemu ima i njima godinu. Pa se onda ta mirnoća širi okolo nas. Zašto smo mi u Ramazanu bili smireni? Zato što smo bili svjesni da ne postoji nijedno vrijeme koje možemo i na koji način uspoređivati sa ramazanskim vremenom. I bili smo svjesni da to nema nikakve veze s nama i sa nekakvim našim zaslugama. To ima veze samo s time što je Allah odlučio da tako bude i tačka. Allah kad odluči da tako bude, on samo kaže budi i ono bude. Neki od nas su se u ovom Ramazanu učili da brišu iz našeg jezika tri riječi koje nas uništavaju sistemski, razaraju našu bit, našu unutrašnjost, naš nacionalni, vjerski, kulturni i svaki drugi identitet. Prva od tih riječi je ja. Sa ja počinje svaki grijeh. Kad god čuješ Bošnjaka da kaže ja, podumaj. Mi se moramo prešaltati u mi ili nas neće biti. Evo, pogledajte, sad ide, evo, Ramadan će proći. Sad će ovaj naš poganut početi. Poganut koji se zove izbori ove godine. Jel te, svi nude spasenja. Svi. I niko ne kaže mi. Ja. I tako je šeitan rekao, kako je Allah naredio, aj Adamu na sečdu, on kaže, pa ja sam bolji od njega. Budemo li mi insistirali na to ja, neće nas biti. Jer Allahova milost nije na meni i na tebi, nego na nama kao džematu, kao zajednici koja je okupljena oko vrijednosti, a ne oko interesa moji, tvoji, njegovi, tetkini, nani, bedni, ne znam čiji već. Ne. Druga riječ koju Bošnjaci moraju brisati ili neće biti, jeste pomoć. Pomoć. Treba pomoći ovome, treba pomoći onome, treba pomoći ovako, treba pomoći ovako. I mi sve što više pomažemo, sve manje rezultata imamo. Zašto? Zato što imate specijalce koji se specijaliziraju da traže pomoć, da čitavo svoje životno vrijeme troše, znaš, samo da gledaju gdje ko donosi i šta donosi i ti sve što mu više daješ, on sve manje ima. Umjesto toga pomoć mi trebamo uvesti nešto što se zove podrška. Podrška vrijednim ljudima. Ljudima koji su sami dokazali da hoće i umjesto da budemo sirotinja, budemo gospodom, da živimo od svoga rada sasvim pristojno. Ima u ovoj zemlji sasvim dovoljno resursa za nas sve. Mi to možemo. Treća stvar koju treba brisati iz bosanskog jezika jeste ne možemo. Evo ja svjesno. A vi pitajte jedan drugog pojedinačno. Može li, vidit ćeš koliko ćete reći da može. Bilo šta! Šta god kreneš, šta god predložiš, šta god nacrtaš, prvo je nevjerojatno.
Kako će? Šta bolam kako će? Smilare, manja in, zasučeš u kave, počneš kopat, i Allah Đelešanu kaže, vi cenat, ja 10. A vi 10, ja metar. Vi metar, ja 10 metara. Prosto ko vasu. Samo je pitanje, vjerujemo li mi Bogu dragome ništa. Koga mi neće, nema više ono, znaš, koliko što su oni i Savu govorili, znaš, daj mi trpeću s nebesa, nek nam Allah spusti. Znaš, mislim, Allah može sve, može i trpeću, ali što bi? Što bi Bog, onako ti, jako fin, nešto frizurati, pa sad Bog nema drugog posla, nego tebi šalje najke trpeću, a ja što će? Znači, na ovom svijetu imaš mogućnost samo da radiš i vjeruješ ovakvom šanom. I vjeruju da te neće ostaviti sve dok radiš u njegovo ime. I gdje god su ljudi pokušali da nešto urade, vidi se rezultat. Vidi se rezultat. I još jedna stvar koja se tiče našeg Bajrama. Mi ćemo ako možda sutra s Akšom Ramazom ući već u mjesec Ševal. Prvi dan tog mjeseca je Bajram Namaz. Taj Bajram se zove Idul Fitr. A šta je Idul Fitr? Neki će reći, znaš, ovi koji skupljaju reći da je to Bajram Vitala. A dobro, možda je Bajram Vitala. Šta znači Fitr uopće? Fitr je Allah Idul Fitr iz Mekana Nasa Adija. Bajram je, ovi opet neki kažu, praznik. Kako može biti ovom Bajram praznik? Dobro je što rokaju po kafanama, njima je praznik, on se prazne, znaš. A mi se punimo. Bajram je punik. Ne može to biti praznik. Prazni se onaj što se vali, znaš, što trlja se ispod puta. On se prazne. A mi se punimo novim sadržajima, novim vrijednostima koje taj dan Ramazana ima u sebi koje je Allah Đelešanu dao. A šta znači da je to Idul Fitr? To znači da je to Allahov dan u kome čovjek još jednom potvrđuje svoje prirodno stanje. Fitr znači fitret. Znači prirodno stanje u kome je Allah Đelešanu stvorio čovjeka. I u kome Allah Đelešanu voli da čovjek jeste, i u kome Allah Đelešanu voli da čovjek ostane dok je na ovom svijetu. A šta znači prirodno stanje? Oni koji se malo bolje razumiju jezik, znaju šta su izvedenice, šta su osnovne imenice, šta su naš. Vjera nije izvedenica, to je prirodno stanje. Ne vjera izvedenica. Zašto? Zato što imaš ono ne ispred vjera, znaš, dakle, čim se čovjek upetlja, eto ga izvedenica. Allahovo prirodno stanje je koje je on stvorio i kad je nas stvarao i kad je udahnuo od sebe, od svoga duha u nas, da vjerujemo. Prirodno stanje čovjeka je istina. Allah je istina. Ovaj svijet je istina. Kur'an je istina, Muhammed Aleyhisselam je istina, Džennet je istina, Džehennem je istina. I to je prirodno stanje čovjeka. A šta je laž? To je udruženi dočinački poduhvat sa šeitanom. U kome čovjek neće da vidi istinu. Ne mora da je vidi. Jer usilina njegovih grijeha je navukla toliko ukoprenu na njegove oči, da kad ti sad upalio sve reflektore ovoga svijeta, on opet ne može da vidi. I to mu nije kriv ni Bog, ni šeitan, ni drugi ljudi, niko drugi. On sam. On sam. A onda kad on pristane na laž, a to je iz onog ja, tako počinje. Iz onog ja. Čim on sebe digne,
Vidite ovu mimberu. Znate šta je simbolika ove mimbere? Naravno, mi kad govorimo o osmanskoj civilizaciji, to su bili neki Turci, došli nešto, hodali, oni ovdje nešto bili, nabildani nešto, oni, znaš, ratovali nešto. Halo, gledaj ovo. Kad se imam popne da drži hudbu, on se u carskim džamijama penje na 7. ili 11. stepenicu. 4 stepenice ostaju prazne, iznad gore, gdje se on popravio. I one su poslanikove, na njih nema pravo niko. Imate ovaj ravni završetak gore. Na tom ravnom završetku gore stoji Kur'an, stoji ogrtač Kabe, ili negdje u nekim džamijama vrlo rijetko poslanikova, ali se vam Mubarek vakar njegove brade. Pošto kad Hatib drži hutbu, nema replike iz džemata, jel te, nema onda džume. More ga ponijeti. Znaš, ono, tu smo galami za narod. Narod dolje šuti, šta će, ne smije ništa reći. Onda njega ponese, ko ti je, ko ja. A onda njemu mimbera kaže, kad siđeš dolje, ove naše hoće sad to ne znaju. Neće da znaju. Neće da znaju. Ne ide se okra, ovo je rado, nego se ide oko. Pa ćeš kroz ovaj prolaz ovdje proći, gdje se moraš sadjeti. Zašto? Da budeš svjestan da je ono iznad veće od tebe. Da je ono Kur'an gore veći od tebe. Da je ono grtačke Abe gore veći od tebe. Da je ona poslanikova dlaka gdje ima tamo rijetko u nekim džamijama veće od tebe. Da te ne ponese. Jer koga god ponese, raznese ga. Koga god ponese, raznese ga. Allah Dželešanu bude se zakljao da dvije stvari neće trpjeti. Na kolektivnom planu neće trpjeti zulum. Naravno, nama se ponekad žuri da Bog to nešto poreda, znaš. Njemu 100 godina ne znači ništa. U njegovom vrijednostnom sistemu vremena 100 godina nije ništa. I na individualnom planu Allah Dželešanu se zakljao i obećao da neće oprostiti nadmenost, oholost, ni jednog pojedinca. Ponizit će ga još na ovom svijetu. Ali pazi, šeitan ne vjeruje, znaš, stano on iza leđa tapše, ti si najbolji, znaš, u tebe najbolja frizura, znaš, ono, kakav ti je minić, ono, ti si uglas za političara, znaš, još pogotovo ako ideš u mezarja u tome, znaš, ono, vodaš, da danas ne vidi takvi, ono, salamet, tako dalje, tako više. Dakle, Bajram nas zove da se vratimo našem prirodnom stanju u kome Allah Dželešanu voli da jesmo. Ja molim Allah Dželešanu da nam podare snage, zdravlja, umijeća, da nastavimo ovim finim ramadanskim smirenim tempom i da tu lepotu, tu mirnoću, pokornosti pred Allahom Dželešanu širimo, širimo oko sebe. Molim Allah Dželešanu da uputi ove među nama koje idu u put pionira. Molim Allah Dželešanu da uputi one oko nas koje još u put pionira. Rabbi, hebli mi na duke rahmeten ve iji dana mene. Rabbena, hebljena mi na duke rahmeten ve iji dana mene na nešada. Gospodar moj, obasti nas svojom milošću i podari nam ispravnost u postupima našim, u postupcima našim. Rabbi šrahli sadri vesu djemri, gospodaru moju, čini naša prsa prostranim za tvoju vjeru, olakšaj nam poslove naše, mahnu nukte tamir pisani, razvježi jezike naše, javka u kamlju, čini naš govor razumljivim,
gospodaru naš, spasi nas od znanja od kojega koristi nema i daj nam da stvari razumijemo onakvima kakve jesu. Meni je ostalo još da se zahvalim Džombi, našem arhitekti koji je pripremio ovaj naš idejni projekat s kojim ćemo, ako Bog da, dalje nastaviti raditi do njegove konačne realizacije kad budemo imali izgrađenu ponovo medresu i džamiju Mehmed Paše Kukavice. U to ime pozivam vas, čuvajte jedan drugog. Čuvajte ljude od sebe. To je najviše što možete dati. Nema veće pobožnosti od toga da čuvate druge ljude od sebe. Od svojih huja, od svojih umišljenosti, od svojih nadutosti, od svojih oholosti i tako dalje i tako dalje. Molim Allaha dž.šanu da nas u tom smislu podrži, da ojača naše zajedništvo, da našoj braći Kuškoj da najbolji izlaz 24. ovoga mjeseca. To nije samo njihova priča. Živim i zdrav, bili neka vas Bog dragi čuva.